U poslednjoj sedmici 2010. godine, kada se po pravilu svode računi, policijska uprava u Novom Sadu beleži poboljšanje kada je rad policijskih službenika gotovo svih sektora u pitanju. Kada se osvrnemo na ukupan rad policijske uprave, možemo reći da je 2010. otprilike godina po stopi kriminaliteta kao i 2009. To je negde oko 12.000 krivičnih dela, s tim što ono što sa ponosom možemo reći jeste da smo popravili procenat rasvetljavanja. Koliki je on, to ćemo znati sad po završetku ove godine, ali će biti nešto veći nego što je to bio prošle godine. Prva godina primjene novog zakona o bezbednosti u saobraćaju donela je za sada zadovoljavajuće rezultate, prema kojima je broj nezgoda smanjen za 30%, broj poginulih za 25%, a povređenih lica u saobraćajnim nezgodama za 8%. I u oblasti kriminaliteta novosadska policija imala je puno posla, ali i rezultata. U oblasti kriminaliteta, kao što sam rekao, znači to je već po parametrima ono možda i da izdvojimo 70 kg opojnih droga, više organizovanih grupa koje su procesuirane od strane specijalnog tužilaštva. Ja mislim da smo po statistički gledano drugi kao organizacija jedinica u ministarstvu i za SBPOK-a po realizovanim grupama, znači koje imaju oblike organizovanog kriminaliteta. Novi Sad je trenutno jedini grad u Srbiji u kojem se sprovode policijske racije, zahvaljujući kojima je, dodao zamenik načelnika policijske uprave Novi Sad, Stevan Krstić, smanjen broj prekršaja i Novi Sad dobije epitet bezbednijeg grada. U 2011. godinu, nažalost, prenose se dva nerasvetljena ubistva, slučajevi Vučurović i Glušica, ali na kojima se i dalje intenzivno radi.